Čitanje iz Svetog Evanđelja po Luki. Hvala tebe, Gospodi, hvala tebe. Pazimo. U vreme ono, moljaše Isusa jedan od fariseja, da bi obedovao u njega, i ušavši u kuću farisejevu, sede za trpezu. I gle, žena u gradu koja beše grešnica, doznavši da je Isus za trpezom u kući farisejevoj, donese mir Isus udu od alavastra. I stavši pozadi kod nogu njegovih plakaše, i stade kvasiti noge njegove suzama, i kosom glave svoje otiraše, i celivaše noge njegove i mazaše mirisom. A kad vide farisej koji ga je pozvao, reče u sebi, da je on prorok, znao bi ko je i kakva ga se žena dotiče, jer je grešnica. I odgovarajući, reče mu Isus, Simone, imam ti nešto kazati. A on reče, učitelju, kaži. A Isus reče, dvojica bejahu dužni jednome poveriocu, jedan beše dužan 500 dinara, a drugi 50, a kad oni ne imadoše da mu vrate, pokloni obojici, kaži, koji će ga od njih dvojice većma ljubiti? A Simon, odgovarajući, reče, mislim onaj kome više pokloni. A on mu reče, pravo si sudio. I okrenuši se ženi, reče Simonu, vidiš li ovu ženu? Uđoh ti u kuću, ni vode mi na noge nisi dao, a ona mi suzama obli noge i kosom glave svoje obrisam. Celiva mi nisi dao, a ona otkako uđe ne presta celivati mi noge. Uljem nisi pomazao glavu moju, a ona mirisom pomaza mi noge. Zato ti kažem, opraštaju joj se gresi mnogi, jer je veliku ljubav imala, a kome se malo prašta, malu ljubav ima. Njoj reče, opraštaju ti se gresi. I stadoše u sebi govoriti oni što seđahu s njim za trpezom, ko je ovaj što i grehe oprašta? A ženi reče, vera tvoja spasla te je, idi u miru. Sina i Svetoga Duha. Braći i sestre,
ovu dilemu. Odakle da počnemo? Onome koji nema početka da pristupimo, onome koji je nepristupan, kako da se rečju dotaknemo neiskazivoga, predvečne reči i Logosa Božjeg, onaj kroz koga je sve postalo, koji nam je zapovedio da idemo i da propovedamo svima narodima i tako pred nas stavio zadatak koji daleko prevazilazi naše snage, ali s druge strane obećavši nam da će biti s nama do skončanja sveta, se ne plašimo jer nećemo govoriti mi, već će On iz nas govoriti. Smeljujemo se i ulazimo u oblast nepristupnog Boga našeg, Svete Trojice, bespočetnoga Oca, sa bespočetnog Sina i nadvremeno ishodećeg Duha Svetoga. A ništa mi o njemu ne bismo mogli reći da on sam najpre nije pristupio nama, sam postavši čovek, uzevši na sebe ograničeno ljudsko telo i iskazavši nam svu istinu o sebi koliko ljudski um može primiti. I kroz njega kao čoveka mi pristupamo trojičnome Bogu. Samoga sebe prinevši na žrtvu i kroz svoju žrtvu prinevši sav ljudski rod, očistivši našu prirodu, činivši nas pričasnicima božanstva, davši nam reč da ga slavimo kroz svu njegovu tvorevinu, i sve što diše i svako stvorenje da slavi njega u ovom svetu, svetu koji je naznačen za neko bolje postojanje, svetu koji čeka da i sam bude preobražen, preobražen kroz preobraženje čovekovo. Hoćemo li mu pristupiti kroz njegovu ljubav koju je svakda pokazivao prema nama? Ali što više umom prodiremo u bezmerni okean njegove ljubavi, iz dubine naše grešne duše javlja se glas koji nas opominje i na njegovu pravdu, pravdu koja će biti neumoljiva prema svima onima koji nisu želeli da odgovore na njegovu ljubav. I ustrašeni pred moćnom desnicom pravde njegove, već padajući u očajanje zbog svoje nemoći, nemajući gde da pobegnemo od prečistog suda njegove pravedne ljubavi,
susreće nas opet milost njegova i bezmerna ljubav njegova. Ljubav koja prevazilazi sva naša sagrešenja, sve naše bezmerne padove, koja je moćnija od svih naših nemoći, koja je mudrija od svih naših gluposti. Ljubav njegova, ljubav božanska. I svojom ljubavlju on nam je ostavio i spomen na svetitelje njegove, svetitelje koje praznujemo svakoga dana, svetitelje koji su dobro poznali njegovu ljubav, koji su dušu svoju otvorili ka njemu i Duhom Svetim oblagodaćeni poslužili mu u ovom životu i ostali večni svedoci njegovog večnog postojanja. Danas smo se sećali jedne velike svetiteljke, velike duše koja potiče iz našeg naroda, zaista dostojne učenice svetoga Save i svetoga knjeza Lazara. Presvete i prečiste Bogorodice, sledbenica Svete Zlate, Meglenske, one koja nije marila ni život svoj na mnoge muke da preda, samo da se ne odrekne onoga čiju je ljubav u svome životu dobro upoznala. I nisu pomogle ni mnogomesečne nagovaranja i rodbine i roditelja i prijatelja i sviju da se makar prividno odrekne hrišćanske vere da bi kako spasla svoj mladi život. Nije želela da pravi kompromise jer je znala da srcem verujemo, a ustima ispovedamo. I ni malo se ne uplašivši svih pretnji onih koji su Bogom dopušteni da haraju ovim našim prostorima i da ga krvlju natapaju, ona je bila samo predstavnik mnogih onih koji su svoje živote dali za istinitu veru i koji obuzeti ljubavlju Hristovom nisu marili ni za kakve muke, samo da njega ne izgube, da se ne rastave od te ljubavi koja je obujmila njihovu dušu. Samo jedna od mnogih, ali njenu žit je zapisano za svedočanstvo u ime tih svih hiljada i miliona koji su kroz vekove stradali na ovim prostorima i čija krv vapije ka nebu. I ko zna koliko puta umilostivljava pravdu Božju, da još uvek ne odvrati lice svoje od nas, ovih slabih i nezahvalnih pokolenja. I kada je čula da je došao duhovnik njenog oca, iguman manastira Stavronikite, jedino je želja bila da preko nekih blagočestivih hrišćana koji su došli tu u njenu blizinu, da prenese molbu za molitvu da joj Gospod da snage da izdrži do kraja.
I dao je Gospod snagi, njeno prečisto telo beše isečeno na komade, njena prečista duša ode u naručje Gospodu da se vavek raduje sa njim. I preko nje, eto, i mi imamo smelost da pristupimo Gospodu, kao i preko prepodobne mati naše Paraskeve, koja je živela nešto ranije, čiji je podvig bio drugačiji, ali je istom cilju vodio sjedinjenju sa Bogom u Duhu Svetome. I ona je osjetila još kao mlada tu bezmernu ljubav Božju koja je data čovečanstvu i ostavila sve i krenula da u samoći bude nasamo sa Bogom, a kroz Boga u stvari nikako ne može biti sama, već zajedno sa celom crkvom Božjom, sa svima onima koji su se krstili u ime Oca i Sina i Svetoga Duha i koji se trude da zapovesti Božje drže. I ona je pristup naš ka Bogu, i ona naša snažna zastupnica i molitvenica, i duboko ukorenjeno njeno poštovanje u našem narodu. I mnogo puta izbavljala je sve nas kao narod i kao pojedince iz mnogih nevolja i ne prestaje da svojim molitvama umilostivljava pravdu Božju, da nam da još malo vremena za pokajanje. I znale su jedna i druga da najpre moraju preobraziti sebe, a onda već preobražavati svet. I kako je to velika pouka za sve nas danas, koji stalno tražimo neke promjene, tražimo na razne načine i blagoslovene i neblagoslovene, ali nekako zanemarujući to da najpre trebamo promijeniti sebe. Jer ako sebe ne preobrazimo i ne privučemo milost Božju i blagodat Božju na sebe, nijedna promjena u ovome svetu neće moći da ispuni dušu našu. Jer sve je to taština i taština nad taštinama, sve je to muka duhu, kako je govorio premudri Solomon, jedan od najbogatijih ljudi toga vremena, koji je sve što je poželeo i imao, ali ništa od toga dušu njegovu nije moglo zasititi. Zaista, duša ljudska je šira od svih vasiona, svih svetova. Srce ljudsko je izabrano da postane presto nesmestivog Boga. I zalud mi tražimo, a i to je nedostojno čoveka, tražimo neke promjene, tražimo bolje, a mi ostajemo isti. Jedini spas, jedina nada našem narodu je da i kao pojedinci i kao narod ponremo u sebe i dubokim pokajanjem, poput ove žene grešnice, da pripadnemo nogama Isusovim, da ih zalijemo suzama svojim. I tek onda ćemo moći ići dalje. Tek onda ćemo
pošto osvetimo dušu svoju suzama pokajanja, preobrazivši se i skinuvši sa sebe teško breme greha, uzevši lako breme krst Hristov, smelo poći za njim, i onda će već sve biti drugačije, sve biti lakše. To je put koji nije ni malo lak, to je put koji nam je sam Hristos proputio i ostavio. A eto, čujemo i te nemile događaje koji se dešavaju tu oko nas, pa se izbunjujemo, čuvši da je juče i napadnuti oskrnavljeni hram Hristovog vaskrsenja, pa se čudimo kako to jedan narod može da napadne i oskrnavi svoj ponos, svoju diku, možemo slobodno reći svoju vezu sa Bogom. Jer ništa nije ovaj hram manji za naš narod, no što je Solomonov hram bio za Jevreje. I opet udivljeni smo kako je milost Božja velika i još uvek počiva na našem narodu. I ne smućujemo se puno zbog toga, jer to je jedan uobičajen odgovor ovoga sveta, uobičajena reakcija. I to se vazda dešavalo i vazda će se dešavati, jer knez ovoga sveta ima vlast koja mu je po dopuštenju Božjem data, a data mu je i to samo da znamo radi nas, jer nas toliko zavole Bog da, eto, dopušta nam da kroz ta silna iskušenja koja se na nas dižu pokažemo svoju veru, svoju snagu i da posramimo kneza ovoga sveta, mi, jako grešni, nemoćni, ali projavljujući kroz nas silu Božju, da se ne smućujemo, već da eto sve dublje i dublje poniremo u sebe i da u Bogu tražimo našu snagu i našu radost, a Bog nam je evo dao samoga sebe i daje na svakoj liturgiji, daće nam i sutra sve ono što nam je potrebno, sve ovo što se ko nas dešava neće nas se doticati. A dok god budemo želeli da sami menjamo svet, promenivši sebe, sve više ćemo se zapetljavati i zapetljavati ili ćemo potpuno duševno poremetiti, ili će dolaziti do ovakvih situacija kakve su se desile juče, kakve su se dešavale mnogo puta kroz svu istoriju i u boljševičkoj Rusiji i u Francuskoj i mnogo, mnogo puta. Eto, neka bi nam prepodobna mati naša Paraskeva dala snage da se pokajemo i da, imajući nju kao vezu našu sa Bogom, svetu zlatu, da se ne uplašimo nikakvih stradanja, već da čvrsto ostanemo uz Hrista, znajući ko smo i znajući gde je naša prava i jedina otadžbina. Tamo gde obitava Bog,
Svetoj Trojici, tamo gde nema promene, gde nema tuge ni uzdisanja, gde je beskonačna radost u ljubavi Božoj, koju neka bi Bog izlio i u naša srca molitvama svetih svojih. Amin.